Ja sam pripremio danas 220 raznih trava. Međutim, mala tezga i tu imam oko 70 vrsta, evo dole pod tezgom imam puno. To su većinom trave iz naših krajeva ovde, sa hajle, ahmice, štedima, vršina i turjaka. Hajla puna znači zdravine? To je lepota Boža, ja sam jedini travar koji berem, ne otkupljujem trave, jer oni berači, oni svud uberu, on ne vidi, a ja čisto u prirodu, a tamo oni pored puta beru, pa je to, ima ono kolova. Prvo hoću da kažem da je Mehmedin travar. Mali je broj travara u našem kraju, on je to radio ozbiljno, zdušno, da kažem, verovatno mukotrpno učio jer je vrlo teško savladavati biljke. Međutim, ja sam imao priliku da vidim na njegovom stolu i preko 100 vrsta raznih čajeva. Nije Meša postao travar da bi zaradio pare od tih trava. Ja znam lično i lično se uvjeravam da je mnogim ljudima Meša nosio kući i džabe davao te trave. Znači, to je ta humanost koju je on imao. Meša je uživao u tome. Uživao je u flori Rožajskog kraja, uživao je u planinama Rožajskog kraja, uživao je u kulturi i tradiciji ovog grada i to je pokazivao na svakom koraku i to je ono što je živo i živelo u njemu do zadnjega časa. I ja sam slušao mnoge da imitiraju glumce, pevače, sve, ali on je bio nenadmašan. Naročito Rejana Demirčića, to je... On kad bi to počeo da stani, on bi dalje nabrajao kao neko ko prodaje nešto na baščaši. Bujrum, bujrum, u mojoj supermarket haščinici ne ima šta ne ima. Hošman, čorba, hotromar, spanać, pišti, kolar, kredena, mlijeko, pata, plika, pita, bosilka, pita na kalabalu, kluk, pumpa, čorba, musaka, vruća, za pluća. Bio je poznavalac raskošnog govornog područja Rožaja, Tutina, Novog Pazara, Pešteri, Vihora, Plava i Gusinja. Možemo reći čitavog Sandžaka, pa i Bosne. O ženo! Ona, ahoj, a da zlota naš lova samar nije zove ko bilje. Te ti ona odgovora, da baš ti je veliki rožak u njegov uoči. Svaki samar može na svaku kobilu, no što si ga ti naopak obrnuo. Međutim, okolnosti situacije, političke situacije, krize, sve u našem gradu nisu dozvoljavali ljudima, odnosno tim umjetnicima u tom vremenu, izuzetnim umjetnicima, da se firmišu. Ali su uspjeli koliko toliko se firmišu. Oni su ne znam ti koliko predstava održali u onom vremenu.